i poštovana braće, cijenjene sestre, islamu selam alejkum. Evo kako je Hafiz najavio, mi ako Bog da krećemo sa ovogodišnjim ciklusom predavanja u ovoj lijepoj sedmijskoj džami. I ranije smo imali u ove protekle, čini se, 3 godine, bili smo jedne godine ovdje govorili. Ono je započeto bilo društvo u čašijskoj džami, vezano za poslanika, ali i selam, njegove metode, to je bio taj ciklus predavanja. Zatim je bio ciklus predavanja vezano za ashabe i njihov odnos prema islamu i neka vrsta urneta svima nama. I imali smo prošle godine, to sjećate, u prošloj sezoni, imali smo o jednom od velikana tabiina, to je bio Hasan al-Basri, i 5 predavanja smo govorili o njemu, njegovom životu i radu, njegovim mudrim izrekama koje je rekao za razne oblasti iz islamskog života. Ove godine sam razmišljao šta da govorimo, koji ciklus da uzmemo ili koju tematiku da obrađujemo. Pa sam onda došao na ideju da možda to bude 5 zasebnih cjelina, 5 zasebnih predavanja, i onda ćemo govoriti o tih nekoliko dakle zasebnih cjelina koje se prije svega tiču svih nas. Jer žena nam je da kroz naše druženja spoznamo i saznamo ono što Allah traži i voli, i ono što na neki način svi participiramo u životu. I svakog se, na svakog se odnosi, jer ako govorimo o nekim suptilnim temama, o nekim posebnim temama, onda možda nekoga ne bi to zaokupiralo, ne bi ga zainteresiralo, pa ćemo mi gledati da govorimo o onim temama koje su na neki način skopčane za svakog čovjeka, vezane za svaku osobu, bio muškarac ili žena, bio dakle bez obzira kojoj nacionalnosti pripadao, boji kože itd. Zbog toga ćemo večeras, ako Bog da išla Allah, izabrao sam jednu temu o kojoj ću govoriti, a to je iskušenje. Zašto iskušenje? Zato što svi nailazimo na iskušenje. I nema dana kada nismo u nekim iskušenjima. Iskušenje ne moraju biti samo zlo, kao što mnogi misle, ili nešto što je musibet. Iskušenje može biti i blagodat i dobro djelo. I zbog toga mi imamo stalna iskušenja. Imamo 100 iskušenja svaki dan i rekli bismo slobodno da je Allah gospodar svemira ovaj dunjaluk, na ovaj dunjaluk dakle rasprostro hiljade i milione raznih iskušenja, baš kao što je minirano područje na neki način poredano sa minama. Ali je zato Allah uredio i definirao dakle kako onaj te mine otkriti, kako i naći i kako na selame od njih izaći, da čovjek ne strada i da ne pasuje od tog miniranog područja na koji će nailaziti. Tako je isto Allah gospodar svemira postavio iskušenje na ovom svijetu. Muslimanima je tačno dao recept kako da ih riješi, kako da na neki način dadnaju od sebe ta iskušenja, kako da ih prevladaju. Drugi koji ne čitaju Allahovu knjigu, koji imaju neku drugu brigu, oni ne znaju kako to riješiti. I zato će na sudnjem danu nositi terete svega onoga što nisu znali da urade, da odrade, nisu znali lekciju da nauče, nisu položili ispit već na ovome svijetu, a mi Boga mi polažemo ispit već na ovome svijetu. Dok toga je Allah htio da njegovi robovi koji njega vole, koji njega hvale, koji njega slavi, koji su njemu i dati, da na ovom svijetu već pomalo savladavaju lekcije koje će im itekako dobro doći na ovome svijetu. Zbog toga je vrlo bitno da govorimo o iskušenjima, jer je vidite brojni ljudi danas, milijarde u svijetu, prolaze ta iskušenja i ne odgovaraju na pitanja na koje je Allah im postavio određene zadatke. Iskušenja podlegu iskušenjima i ne odgovore na zapitanosti, na odgovore koje treba da odgovore, kao što mi vjernici možemo i kao što je Allah zadešan u Kur'anu Kerimu, kao što znate u brojnim ajetima to lijepo kazao, lijepo pojasnio, a Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u svojoj 23-godišnjoj poslaničkoj misiji i životnoj praksi tačno pokazao kako čovjek od krvi i mesa koji nailazi na ta iskušenja koja su jednostavno prostrta i rasprostrta i pobacana po čitavom dunjalu i u svakom našem nekom životnoj fazi, sve je to rasprostrto od omladine, mladića, dječaka, djevojčica pa sve do staraca i dok god
dišemo i pišemo na ovome svijetu, imat ćemo određene iskušenja i određene dileme i probleme na koje ćemo nailaziti, ali zamislite da Allah Dželešanu preko tih iskušenja, koja mi možemo nazvati ominiranim područjima, daje muslimanima posebna rješenja i daje posebne nagrade i posebne satisfakcije i posebne dakle darove za koje će Allah na sudnjem danu mnogi od tih iskušenja koja prevladamo na način kako Allah hoće. Onom metodologijom kako je činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prva generacija muslimana, zatim druge generacije muslimana, časna naša ulema kroz historiju koja je pokazala kako treba da živimo, radimo i kako treba da se odnosimo spram tih iskušenja, oni će onda nam donijeti rezultate na sudnjem danu, kako ćemo vidjeti iz nekih hadisa koje ćemo ovu noć, ako Bog da, citirati vezano za ovu oblast o kojoj govorimo. Kažem, ovo je vezano za sve nas, pa zbog toga govorim, jer niko ne može kazati, to mene ne interesira. Svi ćemo proći, ali je vrlo bitno da znamo definirati iskušenje, da znamo zašto smo na ovom svijetu, da znamo čim smo stigli na ovaj svijet, da nas Allah puša, da želi da otkrije da li smo mi vjernici ili nismo. To je prvo, da li znamo zašto živimo i čemu treba da se divimo, da znamo zašto smo došli na ovaj svijet. Znamo li odakle dolazimo, znamo li kuda prolazimo i znamo li gdje na kraju skončavamo. Ko to shvati i razumije, onda on počinje da pravilno shvata vjeru, kao što je rekao poslanik alejhi selam, a mi smo to imali prilike na ovom mjestu više puta isticati, men yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi d-dini. Kome Allah želi dobro, on ga pouči vjeri, to jest on učini da on vjeru razumije. A mali broj je danas ljudi koji vjeru razumije. Kada kažemo vjeru, jer vjera je sve, razumijete? Nije ono što su komunisti naučavali, ovi idealisti, ovi brahmanisti, ovi materialisti, ovi ateisti. Nije. Nije to. Nego šta je? Ono što je Allah Dželešanu odredio, razumiju vjeru, jer vjera je sve. Vjera zadire u sve pore života. Bez obzira koliko ste nas vidjelo ovim današnjim, jel tako, velikanima u svijetu i brojnim političkim liderima, vjera zadire i u politiku i ekonomiju i u sistem bilo koji na svijetu. I ako nema vjere, vidjeli ste evo što dobijamo danas na svijetu, ovu jednu giljotinu, ove brojne dileme i probleme, ove recesije kroz koje ne možemo biti i možemo savladati bez jedinog Allahovog užeta koji je spustio na ovu zemlju. I Allah je znao kada je spuštao ovu knjigu da čovjek neće bez nje noći putati niti ploviti ovo dunjalučkim uburkanim morem dok Allah ne pošalje svoju knjigu, ne pošalje svoje miljenike i zaslanike i na kraju posljednjeg Allahovog poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koji je tačno pokazao i Americi, Rusiji, Britaniji, Bosni, Srbiji, Hrvatskoj, Italiji kako treba da se radi i gradi, kako treba da se izlazi iz krize i kako treba da se radi prije se u krizu dođe. Nikada se u krizu ne može ni doći ako će se ovim sistemom i ovim modusom Allahovim proći, ovim menedžom i programom kako je Allah odredio. I zato je Allah dao, vidite, iste sisteme, isti vazduh, istu zemlju, ista iskušenja. I mi isti vazduh udišemo, na isti način izdišemo, istu teritoriju koristimo, a sasvim različite rezultate ćemo polučiti i različit uspjeh na ovim svojim ispitima dobiti. Evo vidite, braću moja braća. To je ona islamska, dakle, milina. To je rahmet Allahu koji je prostor na ovoj zemlji. I svima je omogućio, ni nikome zabranio, ni muslimanima, ni nemuslimanima. Ali je dao taj određeni proces i dao zakonitosti o kojima mi želimo večeras progovoriti. Dakle, Allah je stvorio čovjeka i spustio ga na ovaj svijet. Dao mu sve mogućnosti, sve moguće odlike i karakteristike koje ga mogu dignuti iz ovozemaljskog jada i bijede u koju čovjek može da upadne. A povr svega toga, kada mu nekad mozak i zakaže i kada dođe vrijeme, kao što naš narod kaže i davno su bošnjaci govorili, doće vrijeme da se ni pametan čovjek neće snaći. Evo vidite, to stave mene. Pametan čovjek ne može lako da rješava brojne enigme koji su posebne u ovom svijetu i brojne zabrzlame u koji se ovaj svijet jasno upleo, kao ona
neka mala baja i onaj neki insert kad uđe na onu paukovu mrežu i zapetlja se i više ne može iz nje izaći. I što je tako čovjek? Zato je Allah dao Kur'an i Kerim, da ga u svakom momentu povede ka pravom putu, da čovjek tačno preko Allahovi ajeta, da uđe naši hafizi, naše imane, jer ono što nalazimo među koricama Allahove knjige i Kur'an i Kerim, da možemo tačno da definiramo šta je pravo iskušenje i kako se iskušenje prevazilazi. A zatim je poslanik Ali Islam svako to iskušenje prošao, on ga doživio, on ga preživio i on ga nama pokazao kako ga riješiti. I on prva generacija muslimana. I zato ako uzmete iskušenja, vidjeli ste da poslanik Ali Islam kaže najveće iskušenje su imali Allahovi poslanici, a onda oni nakon njih, a onda oni nakon njih. Što je jači vjernik ima veće iskušenje. Zašto? Pa zato što Allah voli vjernike. I Allah je svakome koji je vjernik omogućio da preko iskušenja može da očisti svoj život, kao što mi imamo razne mehanizme čišće na ovome svijetu, od leljetom, kad da koji nas čisti, koliko budemo odani i predani u toj noći Allahu gospodaru svemira, od hađa i staje na refatu kada se Allahu predamo i kada budemo njegovom i tatu i kada mu pokušamo se osjetiti pravim iskrenim, jel tako, pravim vjernicima i ono da Allah da moliti da nam oprosti sve grije koje smo imali, tada Allah oprašta kada čovjek prijeđe na islam i ostavi nevjeru, a uzme vjeru, tada mu Allah prašta sve koje što je počinio, što god imao od grija, Allah mu prašta. Zatim iskrena teuba, pokajanje, kada neko od nas zlaže, skrene, sklizne negdje i onda se Allah mu obrati i kaže, ja Rabbi, mene je šeitan zaveo i na grijeh naveo. Ja Rabbi, molim te da mi oprostiš taj grijeh, više se na njega nikad neću vraćati. I on nam oprosti grijeh kao da u njemu nije ni bio. Ali vidite, iskušenja isto nas tako peru. Da Allah dao određene mehanizme, deterđente, preko koji lijepo možeš da očistiš svoju vjeru, da izglancaš svoj iman i svoj islam i da na tebi ne ostane ništa od prljavštine. Kao što je poslanik Ali Islam rekao u jednom hadisu, ako rijeka prolazi i protiče pored vaših vrata, vi se pet puta u njoj dnevno onaj kupate, da li će na vama ostati ikakve prljavštine na vašim tijelima? A sahabi kažu, neće ja su odmah, jer tako isto kada pet puta dnevno obavljate vaš namaz i kada Allahu padnete iskreno na seždu, iza toga neće biti nijednog grijeha, jer sve ono između namaza izvršenje se namazu. Namaz je naša gumica kojom mi višemo grijehe, ako i naravno svjesno ne činimo i ne ustrajamo na njima, nego naš šeitan zavara, pa da učinimo nekada nesvjesno, nekada možda i svjesno da se brže bolje onaj privedemo sami sebi, vratimo se sami sebi i zatražimo da Allah želi šanu da nam to oprosti, Allah će oprosti, a našim namazom će se to lijepo da izriše. Vidite kako je Allah gospodar svemira dao ljudima i sve poziva u vjeru, sve poziva ila dar selam u kuću spasa, sve poziva u džennet. E što ko se hoće da odazove, to je njegovo, mi smo kazali, niko nas nije natjerao na ovaj svijet da dođemo, mi smo došli onaj ne svojom voljom. Ko nam je baba, mi nismo izabirali. Ko nam je mama, to nismo izabirali. Gdje ćemo živjeti? U Mekki, Medini, gdje su ljudi fini, ili u Bonu, Londonu. Niko nas nije pitao, ili ovdje u Zenici ili nekom drugom mjestu. Niko nas to nije pitao. Mi smo rođeni bez naših pitanja. Mi smo se pojavili na ovom brdovitom Balkanu bez našeg izbora. Ali zato možemo da izaberemo vjeru ili nevjeru. Zato možemo da definiramo iskušenje na ovom svijetu i da ih prevaziđemo na način kako Allah traži i da se onda sutra svrstamo u onu najljepšu reprezentaciju koja će ući u džennet il firdeusa, u najljepše dijelove dženneta, one džennetske perivoje u kojoj će dominirati Allahove lepote i dobrote, ono što oko nije vidio. Ako iko ima iskušenje u 20. stoljeću, početkom 21. stoljeća, pa to su onda nam uvijek nadu i snagu. I da onda ne gledaš na ove dunjalučare toliko, ali gledaš mizerno da vidiš da on sutra džehennemsko na neki način granje i trnje koje će biti bacano zajedno sa kamenjem, ljudi i kamenje će biti materijal za gorivo, kako Allah Dželešanu navodi u Kur'anu Kerimu, zato Allah kaže čuvajte sebe i svoje porodice od vatre čiji će materijal za gorivo biti ljudi i kamenje. I kad vidim čovjeka koji je sutra da ti kažem onaj materijal za gorivo, tamo za vatru, ti njega smatraš nekim velikim. I ne nikad u očima nije niko od
budućnosti svjetski nešto. Ja to smatram mizirni, smatram običnim onim crvenjem i granjem i to suhovinom za potpalu u džehennem. I uopće i ne vrednijem i ti sinim. Sinim samo ono kako vjeruju Allaha, pa se spuštam na njemu na srdu. Prije se spusti na srdu Allahu, jer on je veliki, ona se spusti više na srdu dulje, ostane sve bolje. Što više hranja, sve je bolje. Što više posti, sve je bolje. Što manje govori, sve je bolje. Čim on puno priča, nije vodi ga ništa pogledaj. Samo otvoren je haber kutije, tamo oni naše televizore pogledajte. Samo maljezgaju, pričaju, ma nema šta ni govori, čemu govori. Heliko poziva Allahu, pita mi Allah, vrnite tamo malo federalnu, državnu, ovu, onu, njemačku, britansku, pa vidite, sve se opet svodi samo na ono malo, onaj dunjaluka i ono malo dana i dio dana. A ono što je vječno, što je najbolje, što je vrijedno, što je dragocjeno, što ne prolazi, što je zlata vrijedno, ko govori o tome? Hafizi, imami, džamija, govore samo vjernici. Ostali bogami su krenuli putem džehennema. Nemamo mi biti od tih koji će za njima hrliti. Zato mi kad shvatimo, razumijemo šta je stvarno iskušenje, da je ovaj život samo jedno iskušenje veliko i da nije ništa drugo, nije nas Allah postavio ovdje ni da se patimo, ni da ratujemo, ni da se znojimo, ni da lažemo, ni da pečemo, nego nas je prosuo na ovaj svijet da nas dočeka da vidi hoćemo li mi to stvarno biti vjernici kao što Allah kaže. A ne možeš biti vjernik samo jezikom kao što nas kažu, bitno je, kaže zlo drugome ne misliti ništa, bitno je to samo, u jogama, kaže bitno je da drugo zlo ne misli, bitno je srce, pa mora srce da isijava nečim, ako ima u srcu nešto lijepo, ono mora nešto da pokaže lijepo, ako imaš ljubav prema svojoj hanumi, pa moraš pokazat nekad, nije svaki dan je šamarač, je tu ljubav, pa kažeš bitno je srce prema tebi, ono osjeća, a onda šamar joj zeknije, možda tako. A ne ide, ako ima ljubav u srcu, onda je ljubav iz srca mora da se pokaže. A to je da pokažeš jedan lijep, fin, human odnos, jednu pravu ljubav koju ćeš pogledati prema njoj, ona prema tebi. I onda možeš govoriti da ima ljubav u srcu, a govoriti ovdje, ima ovdje, ispuno, bitno je srce, a nema ni namaza, nema ni posta, nema ni hađa, nema ni morala. Pa gdje je to srce? Jer i Bog ima srce, vidjeli ste još veće, puno radio nego ljudsku. Vidite da zakolite vola koliko srce ima. Što reći i Bog reći srce. Ali gdje u njemu ima, gdje u njemu taj osjećaj? Gdje je? Tako i čovjek. Dakle, što ovdje u nama mora se pokazati. I zato pogledajte šta kaže Allah Zulšanu u Kur'anu Kerimu, u suri Al-Ankebut odmah s početka. Alif Lam Mim, hasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Zamisli ljudi da će biti ostavljeni na miru ako kažu amen, mi vjerujemo, a ne budu ostavljeni iskušenje. Dakle, svi će biti ostavljeni iskušenje, da znate dobro. Lako je govoriti ja vjerujem, ali vidimo kad su iskušenje, hoćeš li vjerovati. Lako je govoriti, u mene da nešto bilo, ja bi ovako se ponašao. Vidjet ćemo i tebe, kad tebi bude. Jer svako će ne ići na iskušenje koja moć će podnijeti ako bude pravi vjernik, ako uzme retroktor koji mu Allah odredio, pa sa njim posvijeti sve te tunele na koje iskušenja nailaze, pa tačno nađu obrise i crte onoga što iskušenje znači, a ima oni koji to ne upotrebe, pa onda padu u tim iskušenjima kao što mnogi drugi rade. I zato poslanik Ali Salam kaže u jednom vjerodostojnom hadisu koji prenosi imam Tirmizi, hadis ocjene kao Hasan, dakle, prijemčim, hadis koji se može koristiti za dokazivanje brojnih stvari u islamu, poslanik Ali Salam na ime kaže وَمَا يَزَالُ الْبَلَاءُ بِالْمُؤْمِنِ وَالْمُؤْمِنَةِ فِي نَفْسِهِ وَوَلَدِهِ وَمَالِهِ حَتَّى يَلْقَى اللَّهَ تَعَالَى وَمَا عَلَيْهِ خَطِيئَةٌ. Kaže, Allah će sa belajima, ovdje je spomenut bela iskušenje, radim nedaćama, iskušavati vjernika i vjernicu. Vjernika i vjernicu. Mu'mina i mu'minku. U njihovom imetku, u njihovom životu, i njihovom djetetu i porodu, njihovoj djece. Sve dokle dok ne sretnu Allaha, a ne budu imali ni jednog jedinog grijeha. Vidite. Dakle, Allah toliko voli svoje robove koji njega vole, da očisti ga od griha već na ovom svijetu. Vidite. I to je na prolaznom svijetu.
I on nema čišćenja u džehennemu, braću moja draga. Najgore je kad ti budeš u džehennemu, džehennem je veoma plah. Do njega će svaki, aha, što onaj govori jedan. Razumijete? I onda šta misliš kad budeš da 5, 10, 20, 30, 80 grijeha sutra ispaštao koliko će trebati čišćenja u džehennemu, u džehennemskoj vatri, a onaj svijet je vječan. Vječan, nema kraja. I onda za 5, 10, 20 grijeha ona treba 1000 godina biti u džehennemu u njegovoj vatri. Allah želi vjernike da očisti već na ovome svijetu. Da je očisti već na ovom svijetu. I da on sa svojim imetkom, koga će nekad izgubiti, zato što je bio pošten, zato što je bio principijan, zato što je bio pravedan, zato što će biti hrpa lopova koji će navaliti na njegov imetak, pa ga prevariti, zato što će biti oni koji ćete uzeti za žiranta, pa ćete prevariti, da ćeš ti plaćati ono što je on uzeo i potrošio, a ne on, nego ti. Kao pošten čovjek koji su vjerovao kao komšiji, kao brat muslimanu, kao čovjek koji dolazi u džami, vidjeli koji su džami dolazili, milijone uzeli od ljudi, pa eno ih sada onaj po sudu se ganje. Milijoni su uzeti od ove sirotinje koja je bila naivna, ko mi muslimani, vjeruješ svom bratu, jer došli u džami s tobom, će mu niješ vjerovati i potpišeš i onda sad ti vraćaš, a on uživa u tome. Jedno vidjeli ste danas kada u Bosni ima oko 200.000 žiranata koji plaćaju tuđe dugove. 200.000 žiranata imamo koji plaćaju tuđe dugove. E to je ono što ćemo doći iskušenja ove vrste i bilo koje druge vrste kada ćemo materijalno izgubiti zbog toga smo nekome možda vjerovali, što nekada bili naivni, što smo možda na neki način htjeli da pomognemo, vidite, Allah će dati iskušenje i htio ne htio to će iskušenje tebi nekada naići. Ali Allah želi da te fino očisti, da ti ono malo patnije, više žrtve što imaš na svijetu, bilo da ti dijete umre, bilo da ti pogine, bilo da tvoj babo strada, bilo da neko izgubi nogu ili ruku, da ti budeš srpljiv i da kažeš, ja rabbi, ovo je od tebe, ja nisam to mogao spriječiti, neki to izliječiti, ti si to dao i to je od tebe. I kad tako nastupiš, onda Allah Dželešanu uprovidi tebi daleko više stvari. Prvo, što ti da smirnost u srce, kad tako nastupiš, a drugo šta biva, onda Allah Dželešanu ti te grijehe koje si počinio do tada briše sa tim iskušenjem ukoliko ga prevladaš i savladaš i ne padneš na tom ispitu koga je Allah Dželešanu tebi raspostao i dao. Zato je poslanik Al-Islam u Buhari, kaže na jednom mjestu Buhari, naime prenosi hadis od Ebu Hurajre u kome se kaže Men yuridillahu bihi hayran yusib minhu. Kome Allah želi dobro, vidite. Kome Allah želi dobro, onda učini ga da ne iđe na iskušenje. Dakle, i zato nemojte ono smatrati kao što neki smatraju. Što baš muslimanima se ovo dešava? Pa eto, zato što Allah hoće da nas očisti. Zato što Allah hoće nas da vidi u džennetu. Pa neće afide. Allah hoće muslimane da vidi u džennetu. Jer će Allah biti u džennetu, jer nate braće. I svaki dan ćemo gledati kraće da Allah. Njegovo obare biće. I svaki put kada vidimo 10 puta ćemo se više proljepšati. Kad god kada čovjek ode i svoje porodice vidi Allah, svaki put 10 puta će biti ljepši, kako se navodi u nekim predanjima, navodi Ibn Kajnje u jednom svom dijelu. Svaki put 10 puta je ljepši, jer ćemo se ozariti, razblažiti. Možete misliti kad vidite Allah, gospodara svemira, pa kad sretnete pejgambera alejhisselam, pa sretnete Jusuf alejhisselam, pa njegovu ljepotu, pa Jakub alejhisselam, njegovu dobrotu, pa Musa alejhisselam, njegovu korpulenciju, pa Ibrahim alejhisselam, njegovu strpljivost, pa Ajub alejhisselam, i njegova iskušenja i sve prevladao, i opet nije stradao, došao u džennet, koja je to milina, pa naše šehide, pa dobre ljude, pa rani u levu, pa naše dede i nane, pa naše roditelje, kad sretnije šta vam možeš misliti, koja će to sjela biti, koji će to teferi biti. U džennetu nema ovdje jednog koncerta gdje ćeš ljepše uživati nego u džennetu, braćo moja, šta je vama? A mi svi poram na koncerte ovih manijaka. Allah nas poziva da dođemo tamo na koncert Allahu Akbar, gdje je sva ona najljepša raja, najfinija raja, gdje god ti pogledaš, zdiviš se, gdje god pogledaš, uživaš. I sve je ljepše, sve je bolje. I nikad nema tamo, čak nema ni bolesti, nema smrti više, nema umiranja, nema svađanja. Kaže Allah, tamo će biti onaj selamen selam, tamo će biti govor, samo selam, samo mir. Nema tamo ni rata, nema terorizma u džennetu. Nema oružja.
puške, ni pištolje, ni ratnog aviona, ali imaš sve. Sve imaš, vidiš kako Allah daje. I bez kamiona, i bez aviona, i bez letećih sahana i tanjira, sve imaš tamo. I čak ne treba ti dovoz neko avionom, kamionom što želiš. Kaže se u predajama, samo zamisli sve se spušta. Samo zamisli, banane dolaze banane. Moj Allah, vjerujem. Zamisli samo grožđe, odmah dolazi. I kad je sezona za njegovo sagrijevanje, sve ima kod Allaha, vidite. E to mi Allaha voli. To mi Allaha žudimo, za takvim Allaha, za takvim Bogom. A ne za ovim dunjavskim božanstvima za kojim molimo lete, koji su lažni bogovi, ovi deđali, koji su čoravi jedno oko, vidite. Odvode ljude, čoro uvijek vi znate da je neka kretni moro, svaki čoro, on leti, ne mreš doma, čora ne vidi. Ako je držao, vidite, proglašen definiran u hadisma poslanika Ali Islam. I zato poslanik Ali Islam kaže, kome Allah želi dobro, on ga na neki način obaspe nekim usibetima, nekim iskušenjima, da ga očisti na ovome svijetu. Pogledajte opet ove, mi smo neki hadise u kome poslanik Ali Islam kaže, od Buhari i Muslima imate jedan hadis u kome se kaže, ma usibu muslime min nasabin, wala wasabin, wala hammin, wala hadmin, wala adan, wala hammin. Hatta šelketu jušakuha illa kafarallahu biha hata jahu. Vidite ovaj hadis, koji je sličan onom prethodnom smo ga možda inspirali. Kaže, Allah neće nijednom muslimanu. Pazite dobro, ovdje poslanik Ali Islam kad definira u njega sve precizno. Ne mogu zato oni ukoliti mogu i obinjoni i nemamo mi, kaže, prava na istinu imaju i drugi pravo. Kogod kaže, laže. To poručujemo s ovog časnog mjesta, sa ovih mjesta sa kojima je govorio poslanik Ali Islam. Poslanik ne kaže svaki čovjek, nego kaže, maju sibu muslime, muslim. Ako je musliman koji vjeruje u jednog jedinog Allaha i u sudnji dan i sve ono što govori u islamskim imanskim šatima, to je musliman. Isključivo je poslanik Boga rekao muslimana. Nema nijednog muslimana koji ima ne bilo kakav teret u životu. Bilo kakav vrsabu je bolest, bilo kakvu bolest, pazite, bilo kakvu bolest. Priznačite, od nas ne ide lekaru, ne govorimo ovi stariji ljudi. Vidjeli ste koliko ti treba lijekova svaki dan. Ko to nema neku bolest danas? Ko nema neku neurozu, neku psihozu? I ako nema fizičku, ima tu psihičku bolest. Nakon ovih svih stradanja koja smo imali u našoj domovini. Dakle, nema nijednog muslimana koji ima bilo kakvu tegobu, bilo kakav teret, bilo kakvu bolest, bilo kakav ezijet, bilo kakvu brigu, bilo kakvu tugu. Pa čak, kaže i da ga samo trnu vode, a da mu Allah zbog toga neće oprostiti grijehe koje je imao. Znači, ubod trna za vjernika je dobitak. Kad te trnu vode, nisi ti kriv, nisi još na trnu. Ali našto će putem u džamiju, zapravo se trni malo te obode. I bude ti malo krivo i teško, zaboli te malo. I taj trn kad te obode, a babu i rode, ti imaš zato onaj, vidiš, plene od Allaha. I ni trn te neće ubosnati, Allah neće nešto zgrijeo odbasti i oprostiti. Dakle, nema tuge, nema brige, u nas ovih počeli zbriniti, sad se brineš, čim zbriniš se, to je dobra stvar, se brineš za pitanje muslimana, za našu Palestinu, za bilo što drugo, imaš pravo da se brineš, lijepo da se brineš za svoju braću, ali neće ti to biti ne naplati Allaha. Nema se brinuti na kubo džaba, Allah plaća to ako si vjernik. Ako nisi vjernik, nisi otvoriš jedan račun, na njegovoj banci nema ništa ne dolazi. Ti samo bacaš onako što god radiš, džaba se ti brinu. Imaš ljudi, vidjeli ste koga će da obije banku koji nije vjernik, on lomi se tamo, samo sjedi, ona je odmi planova kako da obije banku, pa mu neće dobiti ništa. On ako obije, pa ga sutra nađu, primati u zatvor, provedu, nema ni nagrade, nema na ovom svijetu, nema ništa. A Boga mi ti, ako imaš brigu za svoju djecu, da ne mogu sutra u nemoralu, u drugu, pa pokušavaš da i od toga riješiš, da i od toga odagnaš, da i od toga udariš, ti ćeš imati nagradu od Allaha Dželešanu i zato Allah, preko poslanika i miljenika Muhammeda kaže, dakle, nijedna teret, nijedna
jedna tegoba, ni jedan problem, ni jedna briga, ni jedna tuga, ni jedno razočarenje na ovom svijetu neće čovjek učiniti, pa čak da ga trnu vode, a da vam Allah za šanu to sutra ne upiše, dakle, u opraštanju odbija. I svaka ta nevolja, tegoba, neuroza, psihoza, sve što imamo zbog ovih naših komšija, zbog onih koji žele da šire svoju domovinu, račun naše domovine i bilo koga drugog, ovih međunarodnih čimbenika koji ovdje hodaju, šmiraju, dolaze, prolaze i zapravaju nekada narod za sve to kad budeš na neki način ugrožen, budeš neraspoložen, budeš na neki način zanišljen, budeš tužan, imat ćeš nagradu Allaha dželešanuhu, to je da će ti se grijesi nadano polako prašati. Vidite kako Allah želi nama dobro. Zatim pogledajte kako kaže poslanik ali se ovaj opet u jednom hadisu. Iza arada Allahu bi abdihi l'hajre, ajjala lahu l'ukubete fi dunja. Kaže, kada Allah želi svome robu dobro, on ubrza kaznu njemu na ovom svijetu. Kako na ovom svijetu? Onda nemaš kazne na ovom, ako je na ovom odradiš. Wa iza arada Allahu bi abdihi šerre, emseke andu bi zembihi hata yuafije bihi jevme l'qiyame. A kada Allah želi čovjeku zlo, on tu taj pubet, tu kako ostavi za onaj svijet. Čineći grije, on mu ne oprašta. Jer ga ne kažnjava, ne postavljava ove vrste, onaj mina na ovom svijetu i on dođe na onaj svijet i sve ga tamo čeka. To je li grija? Planine grija! Čekaju ga tamo. Zato, braći moja draga, budite ponosni. Bez obzira da li imao posao ili nemao, to je iskušenje koje ti je dato na ovom svijetu. Bez obzira da li nekoga izgubio ili ne izgubio, podigni glavu. Ako nisi izgubio, znači Allah te na ovom svijetu nije iskušao s tim i zahvali mu, jer će zahvala imati pojene kao što je i naš sabor nakon ovih naših, recimo, neki musibeta koji imamo. Zato poslanik, ali sam vam dao na hadis, da ga onaj, evo samo još ponovimo jedan put, ne moram citirati na arapskom jeziku, kada poslanik alejhi selam kaže one blagoli vjernicima. Fasciniram se, kaže, kada vidim vjernike, ađebe li ante mu'mini, kaže, fascinantno je, fantastično je kod vjernika, možemo tako prevesti, da kaže poslanik alejhi selam, on se divi vjerniku kome Allah svaki njegov potez učinio hajra. To man nema nigdje, braćo moja, što god uradiš za vjernika, hajra. Samo budi mujo, eto, mujo budi. To vjerni budi. To vjerni, gore šahadu i budi ono u hercu muslimani i skali, sve ono i sebe kao vjerni. Pokaži dobrotu, ljepotu, finoću, simpatiju, pokaži sve ono što je najljepše. Eto, ništa od tebe više se ne traži. Što god se zade si kao poslanik ali sam vam, ako te kaže svakako, njegovo djelo je dobro za njega. Ako ga sreti kako loše neki musibe, on Allahu se onaj ne jadi, nego kaže jadi, ti si to odredio, pa ga Allah nagradi. Ima nagradu zato što je podnio taj teret. Kaže, ako ga Allah obaspe sa lijepim stvarima i blagodatima, on Allahu zahvali, opet mu bude dobro. Vidite, nemaš nikak izgubit, nikak ga si vjerni. Zahvali imaš nagradu, osabor imaš nagradu. I to sam pokazali prve generacije muslimana na čelu sa poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Kadra su rani vjerovjesnici, vidjeli ste Kur'an i Kerim, zašto govori vjerovjesnicima? Ne samo da je onako spomenu, jer su nekada u istoriji bili, nego da nama to bude put i pravac u našem životu, da vidimo kako je Ejub alejhi selam takve bolesti imao, ali kako je Allah spominjao, pa kada su mu crvi gotovo sve izjeli, kada je sa onom bolesti bio totalno slomljen, ali je njegov jezik i da je izgovarao Allahovo ime i veličao Allaha. Nije kao mnogi što kažu, kud meni ovo Allah da naprotim, nego on smatra da je Allah sa ovim htio nešto da učini. I jedan je čovjek govorio, kako navodi tamo u nekim dijelima, kaže kakve vrijednosti ima čovjek u bolesti, kad ima bolest, koliko mu Allah čisti grije, tako da ostane bez grija, to sam, kad ga savlada jednu bolest. Ovaj čovjek jedan rekao, ja znajući koliko je vrijednost u bolesti, da čovjek bolest da bude, a da se trpi i da čeka da mu Allah da ozdravljenje i da moli Allah Dželešanu da ga
učini sabirom i strpljim u toj bolesti. Kaže, ja koliko znam koliko je vrijedno biti bolestan, koliko Allah čisti grijehe. Kada je čovjek bolestan, kaže, ja bi volio da me Allah učini bolesnim čitavu životu, sve do smrti. A nikad ne bude zdrav. Toliko Allah čisti. Zato se na jednom mjestu kaže, bilo koji vela u životu, pa čak i bolest nekog čovjeka, kaže poslanik ali islam u jednom predanju, sa njega čisti grijehe kao što lišće otpada ono kada sazrije sa stavama. Tako opadaju grijesi od čovjeka koji kada dobije nešto, ima neki musibet, kaže, ja bi ovo stidao. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jer Allah ti je dao i on ima pravo da uzme. Jer blagodat ne dolazi od ljudi. Nama od ljudi dolazi samo probleme, vi to znate. Samo probleme dolazi od ljudi. Šta bi dobio ti od ljudi da razpitane vas? Samo probleme dobijaš. Čim na stomaku stiše stvari. A od Allaha dobijamo blagodati. Sve što je blagodati od Allaha. Vidite. I ima Malik u svom Muvatau navodi u svoj poznatom hadijskom dijelu, hadijskoj zbirci, navodi jedno predanje u kome se kaže kada je jedna muslimana žena mu umrla i on je volio ženu naravno i kada je umrla on je bio strašno pogođen. I onda kako kabur sišao, vidjelo se na njemu da je on totalno slomljen, da je polomljen, da jedva izdržava to iskušenje. A onda na njegov jedan brat koji je bio kod njega siđe do njega i onda mu kaže, ah hvala, kaže, sad ću ti ispričati jedan detalj koji se desio u Benu Israilu. Kaže, u Benu Israilu je bio jedan fati, jedan šarijski dravnik, dakle čovjek koji dobro poznavao vjeru, bio ali, da učenja. I ljudi su dolazili, tražili od njega neke mesele, pitanja, fetve, da im on odgovori, da im olakša u životu. I on je njima odgovarao. Ali je imao ženu, tako lijepu i plemenitu firu koju on strašno volio. Kada je ona umrla, on se je sav polomio. On više nikog nije mogao da primi u kuću. On nije izlazio više u danima. On toliko se zatvorio, toliko je izgubio volju na neki način za života, da je on totalno ono što mi bošnjaci kažemo grobo. Totalno pao i nikog ne želi da primi, dolaze prijatelj, nikog ne prima. Jedna žena čuje, zato je vidi da je on velikoj onaj psihozi i dođe fino i njemu kuca na vrat. On kaže, ko je ona, kaže, tako kaže, nemoj molim te, ja nikog ne prima. Kaže, slušaj, veliki učenjači, ja nisam došao da me primiš, da te ja uništu uvjeđujem. Ja samo želim da te pitam jedno pitanje koje mi stvarno treba u životu na koje ne mogu da dam ja sam odgovor. Naravno, on se sažali i primje, hajde da joj govori nešto što nju interesira. I ona dođe i kaže njemu, kaže, naš veliki Alene, ja sam imala jednu ogrlicu koju mi je pozajmila jedna djevojka. I dugo je ta ogrlica bila kod mene. I sad je ona došla i traži mi tu ogrlicu, ta djevojka. Jesam ja dužna povjeriti da je vratim za tu ogrlicu? Nije na ogrlicu. Kaže, jesi, sestro, kako da nije? Kako da je vratio ogrlicu? Nije na ogrlicu, nije tvoja. Ali kaže, ta ogrlica kod mene puno bila. Pa kaže, nema veze što je bilo, vidiš, ako se toliko iskoristila, sad treba da ima vratiš. E, kaže, tako je naš uvaženi šejh. I tebi Allah dao ženu, tu ogrlicu tvoju. Pa si ti to koristio, ovo je podobno. Pa sad je Allah uzio, jesu ti dužan da vratiš Allah, to što ti Allah dao. Kaže, jesam. E, kaže, Boga mi sam otvorila oči. I tek onda lako vidite i čovjek koji padne, jer zato je kod nas u islamu dobro, kad neko umre, ide se čovjek, vidjeli ste, nažalost, da se onaj govori da mu Allah, jel tako učini, jer sadrom on kaže, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. E to je ono kad jedna riječ može čovjeka da vrati, jer on njega šetan da stalno govara i kaže, vidiš ti bez nje nisi više niko i ništa, pa nema ti si helaš, ti ćeš umrijet, eto šta ti izgubi, eto šta ti dobi, razumijete? A ovako kad je neko, vidite, vrati onaj čovjek je tek počeo ponovo ljude da prima i ponovo fetve da daje i da ponovo djeluje u narodu, za vidjeti čovjek što je shvatio, stvarno da je to samo iskušenje koje mu Allah dao. I može da bude dobro, može da bude loše, neka bude predobro, onda jednog dana ti Allah uzme. E sada, koliko si koristio to, tako i mi pogledajte koliko smo zdravi, koliko dana provedemo zdravi, koliko možemo da idemo, da dišimo, da pišemo, da hodamo, da gledamo, da trčimo, da sjedamo. Zamislite samo kad mi sad razmišljali kad ćemo kojom nogom onaj tamo odati po čaši i koliko ćemo dignuti od zemlje, centimetar, dva, pet, deset, pa mi se zbunim im stalno trebalo jedan u drugog, ono koliko bi zamišljali da treba dignuti 5 centi, 10 centi, lijevu dol, desnu, kako sad krenuti, koliko korak napravo da ne bilo 25, nego 30 centimetara. A mi se zbunili svi ovdje na ovdje, ali piš Allah dao, tu glavno ti hodaš, ništa, hodaš, razgovaraš, jedino samo se nešto smiješ ispričati, jedino se smije, ne trebaš uzeti ruke, pa razvaljivaš, tu smo malo gor, malo dobro, gorba, samo se
ti je sama usna ide, razumijete, ide li toliko samo, ona ide, ako je nešto lijepo, malo više se otvori, ako je tako gužno, vidjeli ste kako se odmah sklapaju oči. Nema, tako je Allah dao, to su blagodati koje mi ne možemo platiti kad ne znam čime plaćati. I zato je vrlo dobro, vidite, da mi znamo šta je stvarno iskušenje, jer je to nama Allah dao na korist namome svijetu, ali da je to prolazno, to brzo prolazi. Kao onaj primjer, sjećate Ebu Talib, jer mnogi znate koji je hadis vjerodostojan iz onaj Buharije, Muslima i drugi veliki hadijski zbirki, kada je on imao bolest od sinčića, malo dijete koje je bilo bolestno. Vrlo negdje na posao, vratio se dijete i preselio na Hiret. A njegova žena, vidite, nije mu htjela odmah kazati. Nije mu htjela odmah kazati da ga ona je razočara, nekako se naspala, da neće sutra biti, da naspala ići na posao. I onda on došao i kaže, ono dijete, je li bolje išta malo, bio je bolestan, dobro bolestan. Kaže ona, kad hede nefsu, znači smirila se njegova duša. A to je dijete preselilo, smirila se njegova duša, odšao Allah, ona istinu rekla, a nije mu rekla da dijete umrlo. I ona je prije njega primila, večer napravila, razgovarala s njim, bila lijepa prema njemu, iako je dijete im umrlo, peste. Ali ona je znala da je ono od Allah došlo. I da je Allah pozvao se, pogledajte tog imana, tog brda imana i planine imana koju ova žena od Ebu Talhe imala, razumijete? I ona onda je čak i spavala svojim mužem tu noć. Spavala s njim. I ujutru kad se lijepo upali, završili, sabah klanjali, ona njemu kaže, Ebu Talha, tvoj moj sin je preselio na Hiret, njega je Allah uzeo. I on kad je to čuo, naravno, zaplakao i odje poslaniku Ali Islam. I kaže mu, poslanik Ali Islam kaže, neka mu Allah zamijeni bolji. I evo, ovi ensari, jedan ensarija prenosi da je nakon njega dobio 9 djece. I svako je, kaže, učilo izvanredno u Kur'anu, to navodi imam Buhari i Muslim. Svako njegovo dijete, vidite kada Allah da zamjenu, uzme nešto od uvijek i nikad Allah neće uzeti da ti bolje neće vratiti. Ali vjeruj da je Allah uzeo zbog nečeg, nekog razloga. Da Allah to učinio da te oplemeni, da ti nešto bolje dadi. Eto Allah učinio da ti sutra oprosti grijehe. Eto Allah učinio da sutra džennet ponudi. Eto Allah učinio što te voli. A najgore je što mi nemamo to pravo razumijevanje. I zato kad pogledate kod nas Srebrenicu, pogledate sve ova stratišta, mi izbilja, ako ne bi imali vjeru u Allaha, ako ne bi imali vjeru u to praštenje grija, ako ne bi imali vjeru u džennet, ako ne bi imali vjeru u pravdu, koja će biti ne u Hagu, nego tamo, na ovome svijetu. Pa stvarno mi trebali da sjetamo i svoje odjeće i da čupamo svoju kosu i bradu, da sve razbacamo, da se očerupamo svi. Ako ne vjerujemo da Allah ovim želi dobro i hajde muslimani u svijetu, evo što imate jarsko proljeće, vidjet će sve će to biti hajde. Ovo je najava hajra. Što više iskušenja, više dilema, više problema, sve je to hajde za muslimane. Ali ko zna da shvati i razumije da je Allah zašanu svoju, kako bi rekao onaj Halkullah, svoju zakonitost koju spravodi u kosmosu, u prirodi postavio i ne može drugačije biti nego kako je Allah odredio, naše samo da radimo koliko možemo i da se pominujemo Allahove odredi, a to će Allah sve iznijeti na pravi način, vidjet ćete na sudnjem danu kako ćemo uživati tim ljepotama koje će Allah nama dati. Zato, braću moja, glavu gore. Žao mi je kada vidim vjernike kako su glave u borbu. Onaj nema posla, onaj nema ono, onoga, onaj nema zašto kupiti ono, pa to Allah hoće da ti mnogo iskuša. Pa poslanik Ali sa nama bio je onaj kako drži Allah nego svi mi. To je njegov najbolji rok. Pa je gladan hodao pa dva kamena, ja ne vidim u zemci niko da je dva kamena stavio na stomak. Od glavi, toliko mu se stomak ulupo da se bio prilijepio ovamo za kišu, skrod i za ova rebra. Nema šta, pravno sve, pa je dva kamena stavljao na svoj. Ebu Bekr jedan, a on dva kamena, znači duplo glatiji nego sam Ebu Bekr. Ebu Hurejre bi prolazio, najljubio sabnog pada u nesvijest. Smaklo da ima padelicu, kad je ovaj malo svrnuo, ili padelicu ima. A on ga rekao, nije to od glavi, ali nema šta da jedi. Ebu Hureyre, jedan od najčasnija sahaba, Ebu Hureyre koji najviše hadisa prenio na Islama, 5374 hadisa ne prenio poslanika na Islama, mi to danas koristimo. Samo jednu da knjigu stavimo, to je ogromna knjiga i čitav gotov šarijat, je on tračno prenio od poslanika na Islama, jedan takav ona, jedan takav biser pred muslimanima, on je od gladi padao u nesvijest, pa se bojao da ga neće to gladi ludim, a kad je bio sam gladan, i Allah mi sam od nemoći i gladi padao u nesvijest u džami.
E to sva iskušenja, ali pogledaj te generacije i dan danas ispominjeno. I oni će biti u džennetu oko Boga. A ovi, vidite, sa ovim velikim trusima i svi oni sa debelim vratovima, pitanje hoće li biti, pogotovo ako nije to bilo na halal način stečeno, ako je bilo ukradeno, ako nije bilo vjerilo Allah, ako nije razumio ove poruke koje nudi Allah, njegov poslanik, sallallahu alaihi wa sallam.